Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine danas u zgradi predsjedništva sa ministrom vanjskih poslova Rusije, ali bez druga dva člana. Oni su ruskom diplomati uskratili gostoprimstvo. Šefik Džaferović i Željko Komšić kažu, Rusija i Bosna i Hercegovina su subjekti međunarodnog prava i Sergej Lavrov je pokazao nepoštovanje prema institucijama Bosne i Hercegovine. Spornim vide na isticanje zastave Bosne i Hercegovine tokom sinoćnjeg susreta sa Miloradom Dodikom i izjavom da pozdravlja stav o vojnoj neutralnosti Republike Srpske u kontekstu BH NATO integracija. Nemamo problema da se gospodin Lavrov sastaje s kim god on hoće. Ali postoji neki red koji je njemu savršeno poznat, sve zna, sa takvim aparatom koji stoji iza njega, sa takvim informacijama sa kojima raspolaže. Ovdje nema greške i mi smo ovo shvatili kao poruke, ne Lavrova, nego Ruske federacije. Ruska federacija je velika država, svjetska sila. Bosna i Hercegovina nije svjetska sila, ali je vrlo važna i vrlo značajna država u svijetu. Imamo svoj ponos i želimo da kažemo šta mislimo u datom trenutku. Potez Džaferovića i Komšića, predsjedavajući predsjedništva, Milorad Dodik vidi kao štetu za Bosnu i Hercegovinu. Ako su mislili da time omalovaže jednu svjetsku velesilu, ispali su smiješniji i pred svojim narodom i pred svjetskom političkom scenom. Bez komentara na potez dva člana predsjedništva, ruski diplomata se sastao sa ministricom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Na sastanku, koji je na svojevrstan način ostao u sjeni zbog događanja u predsjedništvu, usaglašen je plan bilateralnih diplomatskih konsultacija za naredne dvije godine. U Bosni i Hercegovini, baš kao što imamo tri člana predsjedništva, imamo i tri različita viđenja vezano za prisustvo međunarodne zajednice i naš put prema euroatlantskim integracijama. Moramo pronaći srednji put koji će biti na zadovoljstvo svih naroda Bosne i Hercegovine. Rusija je jedan od garanata Dejtonskog mirovnog sporazuma. Narodi u Bosni i Hercegovini su u stanju da samostalno odlučuju u Bosni i Hercegovini. OHR je već davno trebao biti zatvoren. Analitičari diplomatije i odnosa država kažu da je potez dva člana predsjedništva ishitren, ali i izbalansiran odgovor. Smatraju da je ruski diplomata svjestan važnosti simboličnih momenata, gdje se prvo ide i s kim se razgovara, i to baš na 25. godišnicu Dejtona, kada se čuju sve glasniji pozivi za angažman Zapada. Mislim da je Ruska federacija u ovom smislu faktički na neki način reciprocitetno reagovala, je li povukla neke poteze prema Bosni i Hercegovini, naglašavajući ili podcrtavajući još jednom ko su njihovi ključni akteri na terenu, kakvu vrstu Bosni ili dogovora u Bosni i Hercegovini oni podržavaju, je li šta su u stvari ili gdje su tačno definirani ruski interesi. Postupak Komšića i Džaferovića nije državnički, tvrdi Tanja Topić. Oni su, dodaje, trebali da se sastanu sa Lavrovom i direktno mu kažu sve što imaju za reći. Stav Rusije o pitanju Bosne i Hercegovine je, kaže, odranije poznat. Na ovaj način su opet na površinu isplivala sve one svađe, sva ona trvenja koja postoje, gdje svako pokušava zapravo držati stranu onim stranim silama, pod navodnim znacima, čiji su miljenici, a udarati javne šamare onima čiji su neki drugi zapravo miljenici. Bosna i Hercegovina se danas našla u centru pažnje svjetske javnosti. Vijest o posjeti Lavrova Bosni i Hercegovini prenijeli su brojni svjetski mediji.